Novoosnovana zemljoradnička zadruga Ugrinovci u Milanovcu bavi se povrtarskom proizvodnjom i ima ukupno 10 zadrugara. Na konkursu koji je raspisala vlada Srbije, zadruga je konkurisala projektom i dobila 6 miliona dinara podsticajnih sredstava. Ovaj novac iskoristili su za kupovinu 23 plastenika. Kad je država krenula da pomaže, to je velika stvar. Mi ćemo nešto da napravimo, jer da se dogodi da nam neko pokloni 50.000 evra da mi ugradimo u svoje osnovna sredstva, to se do sad nije događalo. A iz budžeta Milanovačke opštine ove godine izdvojeno je 50 miliona dinara za subvencije i druge podsticaje u poljoprivredi. Predsjednik opštine Dejan Kovačević posjetio je upravo zadrugu Ugrinovci kako bi se upoznao s njenim radom. Izjavio je da je optimističan jer je od projekta do realizacije prošlo malo vremena. Mi smo se dogovorili da i oni apliciraju za ta sredstva kako bi uredili sistem navodnjavanja ovih plastenika i opština Gornji Milanovac će naravno i dalje pomagati kada vidi da postoje ljudi u selu koji žele da svoju poljoprivrednu proizvodnju podignu na neki viši nivo i smatramo da svaki dinar uložen u poljoprivredu može se mnogostruko vratiti. Opština Milanovac prošle godine potpisala je ugovor sa vladom Srbije za sredstva koja su opredeljena za osnivanje i pomoć pri osnivanju zemljoradničkih zadruga. Za 2018. godinu u ove svrhe iz državne kase opredeljeno je ukupno 825 miliona dinara.